ova slika ne bi bila moguća bez Božije milosti, ali i bez truda iskrenih ljudi, inicijative koja je ponikla iz ovog našeg naroda, dobrih muslimana, vakifa, dobrotvora, onih koji se imanjima svojim bore na Božijem putu. Mjesec nurom ispuni, zvijezde sjajne naniza, u svoj džerdan tanahni, u svoj džerdan tanahni. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet baši pođo smo, jer jedno smo, jedno smo. Doista ovaj Kur'an vodi jedinom ispravnom putu i donosi radosne vijesti vjernicima koji čine dobra djela, da ih čeka nagrada velika. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Kandil mlađak zagrli, duša dušu zavoli, zavoli. Džennet bašći pođo smo, jer jedno smo.